potvrdilo, jer to izgleda, izgleda je palo samo na Srbe, da Srbe hvataju. A to je sramota. Sramota od... To je poteklo od nekih drugih, od stranih država, vjerovatno, i od još naših koji nas predstavljaju. Sad neću da nabrajam. Osuđujem brutalan način hapšenja gospodina Krajišnika. Ovo je još jedan dokaz da Haški tribunal ima dvostruke aršine prema građanskom ratu u Bosni i Hercegovini. Prema njihovom mišljenju, za građanski rat u Bosni i Hercegovini odgovorni su samo Srbi. To potvrđuju već prethodna hapšenja, to se potvrdilo i sa hapšenjem gospodina Krajišnika. Nažalost, obistinilo se ono da pojedine izjave ratnih lidera iz redova muslimanskog naroda da su Srbi odgovorni i krivi za građanski rat u Bosni i Hercegovini i da je ta teza, nažalost, prihvaćena od strane Haškog tribunala. The arresting of Krajisnik has been the best thing that has happened last night. I think that all of the people who have done the same or similar things as he did should have the same end, and they will very, very soon.